različitih boja. Sve u životu vidimo nekako drugčije nego što ono u suštini jest. Ono što je bijelo vidimo crnim, ono što je lijepo vidimo ružnim i obrnuto. Moralnost se gleda kao zaostalost. Abnormalno gleda se kao trend i cool. Mnogi, nažalost, oca, majku, brata, ženu, sestru, dijete i čovjeka na kraju krajeva gledaju kao neprijatelja. A kocku, alkohol, drogu, konfornost, uživanje gledamo kao prijatelja. Šta se to sa nama dešava, ljudi? U nizozemskoj poslovici stoji da je više slijepaca među onima sa zdravim vidom nego onih koji ne vide. I stvarno je to tako. Ovo je samo komentar ajeta. Imaju oči, ali ne vide. A danas mnogi zdravog medicinskog vida idu dalje. Oni se ne zaustavljaju sa tim svojim pokvarenim djelima. Ta, dakle, abnormalna djela, apsurdna, ne samo da ih vide dobrim, već nagovaraju, reklamiraju, ubjeđuju i propagiraju drugima kao modu i kao nešto lijepo. Recimo, ako ne piješ to i to, ti si zaostao. Ako ne piješ alkohol, zaostao. Mnoge žene često kažu, pa nije čovjek, Boga mi, ako ne popije. Nije muško, čuj, ako ne popije. Ili mnogi kažu, ako ne nosiš to i to odijelo, ti si zaostao. Ako ne voziš to i to auto, ma ti si nekako iz 18. vijeka. Ako radiš tu i tu, ti si zaostao. Ti si demode, nisi u in. Da vidimo šta Gospodar kaže. Pa kakav li je onaj, da napravim digresiju jednu. Gospodar često postavlja pitanje i sam odgovara. A negdje postavlja pitanja, ostavlja nama da mi odgovorimo na takvo pitanje. Ako smo razumni. Ovdje ne odgovara, ostavlja nama da odgovorimo sami. Pa kakav li je onaj kome se njegovo ružno djelo pričinjava lijepim? Pa i sam ga vidi lijepim. Zaista Allah prepušta stramputici koga hoće, a koga hoće na pravi put navodi. Stoga ne uništavaj sebe žaleći takve, Muhammede. Allah dobro zna šta oni čine. U prvom dijelu ajeta rečeno je kome se pričinjava lijepim ono što je ružno. Čovjek u osnovi u svemu vidi lijepo. I svakom želi dobro. I kod svakog želi da pronađe onu jednu dobru osobinu. On u osnovi nije onaj koji voli da se umišljava. Niti voli sebi da pričinjava. Lijepo ružnim. Čovjek nije takav. On je dobar, on je čistika. Nego ima neko koga mi najčešće ne znamo, ne poznajemo, a on nam inače servira nešto da je lijepo, a ono je ružno. A to je prokleti šejtan, on je glavni uzrok koji pričinjava ljudima ružno lijepim. A on nam, kako Gospodar kaže u Kur'anu, da nam uvijek konstantno, dakle, servira, prezentira, reklamira, predstavlja i pričinjava sve što je Allah zabranio da je lijepo. A i sam bosanski jezik nam govori da nam stvarno neko pričinjava da je nešto lijepo, a ono je ružno.
Mi često upotrebljavamo riječi pa kažemo čini mi se da je to dobro. Ili čini mi se da je loše. Dakle, neko meni čini da je dobro. To i to. Dakle, tebi neko čini, pravi. Od toga se iza sihre kažu onaki čini. Učinjeno mi je nešto. Vidi ovo, učinjeno mi je nešto. Čini mi se da će neko ti pravi, čovječe. Onaj ko ti pravi upravo je šejtan, zapamti dobro. On ti pravi da te taj mrzi. Sestro, on ti pravi da ti je čovjek neprijatelj. I obrnuto, brate. On ti pravi da ti je ona neprijatelj. Zato mi kaže, meni se čini, u pravu si, čini ti se. Znači, neko ti pravi da je malo vidiban. Što ne kažemo, ja vidim da je to dobro, ja vidim da je to loše. Mi ne smijemo da uniđemo u to polje, zato što nam se još uvijek čini. Hajmo malo da upoznamo onoga ko nam to čini. Sve što nam se dešava ovo u društvu. Onaj ko ga je stvorio, on ga je opisao onakvim kakvim on jest i sa onom svojom standardnom ulogom koju ima. Nemojmo dozvoliti, dragi gledalci, nemojmo dozvoliti da upoznajemo šejtana i njegove finte i njegove folove kroz ratove, kroz katastrofe, bolesti, razvode, brakova, stranke. Jer kad nas on rastavi kroz ovo ili ono, onda će svako sebi tražiti dokaz da je u pravu i to sa vjerom. Prokleti šejtan se je zakleo da će on konstantno da pričinjava ljudima i prikazivat im da je nešto ono je dobro, a ono je u osnovi loše. U suri Hidžr, 39. i 40. ajet, gospodar veli ovako. U prevodu. Gospodaru, Iblis reče. Obratimo dobro pažnju. Iblis reče. Pošto si me prepustio zabludi, ja ću sigurno ono što je na zemlji prikazivati kao lijepo ljudima i sigurno ću ih zavesti sve od reda. Vidite njegove zakletve, ne dajmo mu se. U suri Ali Imran, 14. ajetu, još jasnije, još preciznije gospodar govori šta je ono što nam on pričinjava da je lijepo, a mi ne znamo šta se krije iza toga. Gospodar veli, ljudima se čini, evo opet ovdje riječ čini. Dakle, ljudima se čini, dakle, neko im to učini i napravi da je to tako. Da je lijepo samo ono za čim oni žude. A za čim to sve oni žude? Žene, sinovi, gomile zlata, srebra, divni konji, kršna auta, prevedeno. Stoka, usjevi ili proizvodnja, kako hoćete. To su naslade ovog svijeta. A ono što je kod Allaha, to je nešto najljepše. Ko su ti? Da vidimo ko su ti ljudi koji se inače navlače, koji najčešće bivaju upecani udicama šejtana, koji često nasjedaju na njegove učine, koji se lijepe na njegove reklame. Šejtan ima svoj marketing, zapamte dobro. I to u jak marketing. To su sljedeći. Oni koji u svemu pretjeruju, pa i u vjeri. Koji lažu i škrtare. Koji obožavaju ljude i bilo šta od stvorenog. Koji imaju zlobu prema ljudima. Koji varaju, koji mito i kamatu uzimaju. Koji se tuđoj nesreći raduju. Koji su prema potrebama zajednice ravnodušni. Koji malo Allaha spominju. Koji samo za ovaj svijet znaju. Koji pogrešne stavove i ružne navike ne žele da mijenjaju. I koji samo svoje interese štimaju. Eto, to su ti ljudi koji najviše bivaju upecani marketingom šejtanovim. Od Hasan i Basrije se prenosi da je jednom Rasulullah s.a.v. rekao: ima li neko od vas da bi želio da mu Allah otkloni sljepoću i da mu vid doista onaj koji voli dadne? Dakle, vid. Onaj koji voli ovaj svijet i stalno se samo njemu